Dopunska treća doza vakcine protiv koronavirusa u Srbiji biće u primjeni od utorka 17. avgusta 2021. godine, saopštila je vlada Srbije. Svi vakcinisani građani će 180 dana od primljene druge doze moći da prime treću booster dozu, a pozivanje građana će se obaviti SMS i mail porukama sa linkom koji će ih voditi na portal uprave, gdje će dobiti detaljnije informacije, navodi se u saopštenju vlade Srbije. Kako je objašnjeno, treća doza vakcine biće dostupna po želji građana, odnosno nezavisno od toga da li spadaju u kategorije stanovništva kojima se booster doza preporučuje. Milanko Šekler, imunolog i mikrobiolog sa Veterinarskog specijalističkog instituta u Kraljevu, govoreći o trećoj dozi, navodi da je apsolutno za nju. Ta treća doza je najavljena, ima nekoliko nedelja i apsolutno sam za i govorio sam, sam sam sebi dosadan više o toj trećoj dozi kod ljudi koji imaju imunni sistem koji je nešto slabiji i koji je nedovoljno snažno reagovao i nije stvorio dovoljnu zaštitu, potrebna je ta treća doza da se ponovo pokrene taj imunitet. Apsolutno sam za to i one preporuke koje je krizni štab izneo su sasvim logične i u domenu struke. Dodaje da će mnogi građani sada pitati koju treću dozu vakcine da prime. Vlada Srbije apelovala je na sve građane da zaštite svoj život i zdravlje, kao i živote i zdravlje svih ljudi u svom okruženju vakcinacijom, jer, kako je navedeno, ogromnu većinu hospitalizovanih pacijenata upravo čine nevakcinisani građani.